Potpisivanjem sporazuma o suradnji između turističke zajednice Kvarnera i zadruge vina Kvarnera, te dodjelom oznake kvaliteta vina Kvarnera, napravljen je novi korak u promociji kvarnerskih vina i Kvarnera kao vinske destinacije. Sporazum su u sjedištu zadruge u vinskoj kući Pavlomir u Novom Vinodolskom potpisala i direktorica Teze Kvarnera Irena Peršić Živadinov i predsjednik skupštine zadruge vina Kvarnera Ivica Dobrinčić. Predsjednik Teze Kvarnera, župan Zlatko Komadina, uručio vlasnicima 10 vinarija iz Novog Vinodolskog, Selca, Vrbnika, Kastva i Zvoneća oznake koje će posjetiteljima jamčiti da su stigli na mjesto gdje mogu uživati u autohtonim kvarnerskim vinima. TZ Kvarnera u sklopu razvoja turističkih proizvoda na Kvarneru promovira i brandira gastronomiju s oznakom kvalitete Kvarner Gourmet i Kvarner Food. Kvarner Wines je treći korak na tom pravcu. Prateći oznake Kvarner Wines moći će se formirati vinska tura. Zadruga vina Kvarnera okuplja vinogradare i proizvođače vina iz podregije Kvarner i Hrvatsko primorje, na kojoj se godišnje proizvede više od 2 milijuna litara vina. Na spomenutom području nalazi se 200 hektara vinograda, a od toga je 3/4 zasađeno žlahtinom.